Prema podacima koje ministarstvo ima, oko 8.000 gazdinstava postoji registrovano u gradu Somboru. Od toga je sistem elektronske prijave do sada izvršilo oko polovine poljoprivrednih gazdinstava i u tom smislu svakako jeste važno da se poljoprivrednici odazovu ovom pozivu, s obzirom da će se u buduće sistem subvencija Ministarstva poljoprivrede sprovoditi putem elektronskih prijava. Subvencije će se ostvarivati na osnovu onih podataka kojima Ministarstvo poljoprivrede raspolaže u svojoj bazi. Zato je negde okvirni rok da se do 15. marta što više poljoprivrednih gazdinstava preregistruje u sistem e-agrara, nakon čega očekujemo da krenu javni pozivi za subvencije gde bi se poljoprivrednici obučili da na adekvatan način apliciraju, odnosno ostvare pravo na svoje subvencije.